Zastupnički dom Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine usvojio je usaglašen tekst budžeta institucija i međunarodnih obaveza Bosne i Hercegovine u identičnom tekstu kao što ga je usvojio Dom naroda sa 6 amandmana HDZ-a. Tim amandmanima izbrisana su sredstva od 450.000 konvertibilnih maraka za migrantsku krizu u Unsko-Sanskom kantonu, dok će 750.000 konvertibilnih maraka, koje su bile namjenjene ekonomskim posljedicama izazvanim virusom korona, biti potrošeno na nabavku novih automobila državnih funkcionera i uređenju njihovih kancelarija. Zastupnik Adil Osmanović, koji je ujedno bio i član Komisije za usaglašavanje teksta budžeta, kazao je da je svima jasno da neki politički subjekti ne žele da se održe izbori u Mostaru, kao ni lokalni izbori, te da je cilj SDA bio usvajanje budžeta i održavanje izbora. Njegov stranački kolega Asim Sarajlić, član Komisije za usaglašavanje teksta budžeta, kaže da je SDA savila leđa i popustila ucjenama HDZ-a. U žestokim kritikama opozicije, zastupnici SDP-a su kazali da neće podržati ultimatum HDZ-a. Evo izjava. Razočaran sam zbog toga što je ova zajednička komisija usaglasila prijedlog budžeta na štetu dvije krize koje su aktuelne u Bosni i Hercegovini. Prvo je kriza koja je nastala pandemijom i epidemijom koronavirusa. Ova komisija usaglašava to da je potrebno tu stavku umanjiti, a povećati stavku u parlamentarnoj skupštini za nabavku opreme. Pa zamislite apsurda. Danas ističemo da naši članovi kolegija neće potrošiti ni jednu jedinu marku od ovih 750.000 konvertibilnih maraka koji su predviđene za nabavku auta i opremanje kabineta. Naš je cilj da dobijemo budžet i izbore. Poštenije je da izađete kao vaš kolega Asim Sarajlić i da kaže još jednom smo pogijeli leđa pred HDZ-om. To je puno poštenije nego ovo što vi pokušavate nama objasniti. Osim toga, zajedno pet, šest dana, se navršava 4 godine od onog sastanka u Konjicu, kada vas je Dragan Čović poslao po burek, kad ste ga čekali 40 minuta, nije došao. E ovo sad otprilike liči na to. Opet vas je čovjek poslao po burek. Što se tiče bureka i donošenja nekih pita, ne znam čemu vam to, ali SDP još nije u toj poziciji. Vi ne možete čak ni po burek otići da vas Čović pošalje. Hvala. Sve ove svoje vratolomije, stranke demokratske akcije, sve ultimatume koje vam daje HDZ, vi hoćete pred građanstvom da kažete da je to spas države Bosne i Hercegovine i kako je rekao vaš potpredsjednik stranke, povili ste kičmu pred HDZ-om. I to je prava dijagnoza. Nakon što je Zastupnički dom Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine konačno usvojio usaglašeni tekst zakona budžeta institucija i međunarodnih obaveza Bosne i Hercegovine, da bi stupio na snagu, potrebno je da ga usvoji i Dom naroda, čija je sjednica zakazana u srijedu 29. jula. Hatka Nezirević, BKT1, Sarajevo.